90 sekundi kreće sad. Ko živi u kolibi u divljini i ima za ljubimca medveda Bena? Grizzly Adams ili Lizzly Abrams? Grizzly Adams. Tačno. Kako se zove veliki svetski lanac hotela? Wyatt ili Hyatt? Hyatt. Tačno. Tasmanija je ostrvo ili poluostrvo? Ostrvo. Tačno. Porodica sisara iz reda morskih krava se zove kako? Lemantini ili laminati? Lemantini. Tačno. Kako se zove račun koji dobijamo prilikom kupovine? Fiksirani ili fiskalni? Fiskalni. Tačno. Kako se zove fabrički program za pretraživanje interneta na Mac OS-u? Safari ili Chrome? Safari. Tačno. Koji je glavni sastojak italijanskog jela rižoto? Krompir ili pirinač? Pirinač. Tačno. Koji operativni sistem za računare se najviše koristi? Windows ili Linux? Windows. Tačno. Čija je aviokompanija Tarom? Rumunska ili Bugarska? Rumunska. Tačno. Ko je autor pesme Stani, stani, Ibar vodo? Rade Jovanović ili Dragiša Nedović? Rade Jovanović. Netačno. Koje je bilo srednje ime Zigmunda Freuda? Šlomo ili Šime? Šlomo. Tačno. Šta svira perkusionista? Udaračke instrumente ili gudačke instrumente? Udaračke. Tačno. Koja je najveća država u Južnoj Americi po površini? Brazil ili Argentina? Brazil. Tačno. Mojkovačka bitka se odigrala u kom ratu? U Drugom balkanskom, u Prvom svetskom? Drugom balkanskom. Netačno. Koje ime dele brazilska i portugalska fudbalska legenda? Ronaldo ili Romi? Ronaldo. Tačno. 2,6 ili ukupno 2 džokera vraćate nas.